Slađana Petrušić, bivša reality učesnica i voditeljka Parova, preminula je sinoć u 20 i 30 časova. Preneto je na društvenim mrežama sa profila na Instagramu i Facebooku sa kojeg se reality učesnica inače oglašavala. Kako piše na Instagramu Petrušić Slađana, nakon što je samo inicijativno napustila bolnicu, nešto posle 12 časova njeno stanje se pogoršalo i prema pisanjima medija, ona je hitno hospitalizovana nakon srčanog zastoja. Po dolasku njen dom u Zagrebu, medicinska sestra i doktor su navodno uradili reanimaciju, a navodno je na licu mjesta dobila epinefrin kako bi medicinski tim mogao da je povrati puls. Ona je, kako prenose mediji, oko 20 časova doživjela još jedan infarkt i reanimacija i pokušaj oživljavanja koji je trajao oko pola sata nije uspio. Slađana Petrušić preminula je oko 20 i 30 časova. Ovim povodom na njenom Facebooku i Instagramu oglasila se njena porodica. Sa tugom obavještavamo da nas je sinoć napustila naša Slađa i otišla u bolji svijet. Ona će biti kremirana, pepeo razvejan po šumi, jer je šuma bila njen život i živeće večno. Porodica Petrušić. Molimo novinare da nam se ne javljaju jer nikada nismo bili deo javnog života i to je bila Slađina želja, pa da ispoštujemo. Hvala na razumevanju, stajalo je na društvenoj mreži. Inače, vijest koja nije potvrđena da je Slađana Slađa Petrušić preminula, a koja je objavljena na društvenim mrežama, na kojima komunicira sa pratiocima, glavna tema je javnosti, a mnogi se pitaju da li je bivša reality učesnica obmanula fanove. Naime, Slađa se najprije pre nekoliko dana oglasila iz bolnice tvrdeći da je zadobila teške povrede noge tokom snimanja video za TikTok. Tome u prilog ona je na svom Facebooku podijelila i fotografije iz bolničkog kreveta na kojima se vidi kako leži u lokvi krvi. Operacija uspješna, kako kažu, hvala doktorima, napisala je ona. Međutim, fotografija koju je Slađana objavila već postoji na internetu, a nalazi se u članku koji su pisali strani mediji o ženi koja je zadobila teške povrede noge. Njeni prijatelji su se oglasili, smatraju da vijest da je preminula Slađa je još jedna neslana šala na koju je ona sposobna. Naime, Slađin prijatelj nije siguran da je njegova prijateljica preminula i smatraju da je riječ o njenoj neslanoj šali. Znaš, Slađu, kako je luda, to je sigurno neki njen TikTok prank. Mislim, prvo je bila polomnje. Nije mogla takva izaći iz bolnice, drugo ako imala srčani. Pa kada bi stigla podijeliti svoje šifre na društvenim mrežama da to neko objavi na njima? Meni to sve liči na lošu šalu, rekao je Slađin prijatelj. I Neven Ciganović, također Slađin prijatelj, smatra da ova vijest je samo jedna njena loša šala. Siguran sam da ova vijest je još jedan od Slađinih TikTok prankova. Znam Slađu jako dugo i znam da nekad može da pretera sa ovakvom zezancijom, rekao je Ciganović.